Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite vesti radio televizije Stara Pazova za četvrtak 15. decembar. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da će Priština danas podnošenjem zahteva za članstvo u Evropskoj uniji zvanično prekršiti Vašingtonski sporazum, a da će se odgovor Beograda tim povodom znati večeras posle sednice vlade. Na pitanje da li ima pomaka u situaciji na Kosovu i Metohiji, Vučić je rekao da je juče razgovarao sa evropskim i američkim predstavnicima i da postoje neke ideje. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da će Priština danas podnošenjem zahteva za članstvo u Evropskoj uniji i zvanično prekršiti Vašingtonski sporazum, a da će se odgovor Beograda tim povodom znati večeras posle sednice vlade. Na pitanje da li ima pomaka u situaciji na Kosovu i Metohiji, Vučić je rekao da je juče razgovarao sa evropskim i američkim predstavnicima i da postoje neke ideje. Premijer u Prištini Albin Kurti podneo je danas zahtev Češkoj, trenutno predsedavajućoj u Evropskoj uniji, za članstvo takozvane Republike Kosovo u toj organizaciji. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas nakon što je zajedno sa predsednicom Mađarske Katalin Novak obišao privremene granične barijere na graničnom prelazu Kelebija-Tompa da je Srbija ukinula slobodne vize zbog ilegalnih migracija do sada za 4 zemlje – Tunis, Burundi, Gvineju-Bisao i Indiju. Vučić se zahvalio Katalin Novak što će, kako je rekao, u Segedinu i danas razgovarati i rešavati probleme zajedno i dodao da ga je ona pozvala da poseti i njen roditeljski dom, što govori o prijateljstvu dva naroda i ličnom prijateljstvu. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je danas na predstavljanju rezultata modernizovanog programskog koncepta Nacionalne akademije za javnu upravu 2020-2025 da je Srbija prema izveštaju Ujedinjenih nacija jedna od 10 zemalja koje su najbrže napredovale u elektronskoj upravi. Brnabić je podsjetila da je elektronska uprava način da državni organi i organizacije lokalne uprave budu u svakom trenutku na raspolaganju građanima i istakla da je plan da do 2025. godine 100% građana Srbije bude pokriveno širokopojasnim internetom. Republički fond za zdravstveno osiguranje je od početka godine na postupak vantelesne oplodnje uputio 7200 parova, za 1000 više u odnosu na lane, izjavio je predsednik Skupštine Srbije Vladimir Orlić. On je naveo da je Srbija uz Izrael država koja obezbeđuje najviše prava iz te oblasti. Dijagnostikovan je prvi slučaj virusa gripa tipa AH3 u Sremskoj Mitrovici, Rumi i Šidu. Potvrđeno je iz Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica. S obzirom da smo u sezoni kada vlada grip, nadležni savetuju oprez, a najbolja preventiva je vakcinacija. Infekcija gripa traje od 5 do 7 dana, a kada je lečenje u pitanju, potrebno je mirovati, spuštati temperaturu i uzimati vitamine, u težim slučajevima antibiotike. Prema najavama iz Elektroprivrede Srbije, sutra će od 9 do 14.30 bez struje ostati potrošači u dve ulice u Belegišu. To su ulice Branka Kostića i Vinogradarska. Također sutra od 9 do 14.00 bez struje ostaju i potrošači u ulicama u Staroj Pazovi, Vuka Karadžića, Parna strana, od broja 90 do Podunavskih partizanskih odreda, zatim ulica Podunavskih partizanskih odreda od Vuka Karadžića do kraja ulice, Jana Sikore od brojeva 131, odnosno 130 do kraja ulice, ulica 21. oktobra od brojeva 25, odnosno 28 do kraja ulice, potrošači u ulici Ive Andrića i ulice Dobrice Ćosića. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove zabeležile su sinoć maksimalnu pobedu u prvoj utakmici 16. finala Kupa izazivača 2023, savladavši letonsku ekipu Rigas Volejbol Skola i tako upisale prva tri boda na ovom evropskom takmičenju. Lider Superlige Srbije u gostima u Rigi ostvario ubedljivu pobedu od 3:0 po setovima 25-19, 25-16 i 25-16 posle 63 minuta igre.
Delovalo je po poenima i setovima da je ova utakmica bila rutinska, ali mislim da smo ušli nekako stegnuto, pogotovo u prvi set. Prvi set je bio prilagođavanje, ostala dva seta su išla malo lakše. Drago mi je da smo to rešile sa 3-0 i što su i ostale igračice uspjele da uđu u teren i osete malo evropske odbojke, izjavila je za radioteleviziju Stara Pazova kapiten Jedinstva Isidora Kockarević. Jovo Caković, prvi trener Jedinstva, zadovoljan je igrom svojih odbojkašica. Čestitke mom timu i stručnom štabu na pobedi. Na izgled laka utakmica, ali nije bilo tako. Razlika je bila u tehnici i teško je bilo adaptirati se na stil igre našeg protivnika. Međutim, uradili smo dobar posao i ostaje nam da se pripremimo za naredni meč koji nas očekuje za 7 dana. Najefikasnije u Jedinstvu bila je Branka Tica sa 14 poena, dok je Tamara Miljević upisala 13, a Katarina Rodić 9 poena. Revanš meč u Staroj Pazovi je na programu u sredu, 21. decembra od 19 časova. Sutra će biti osetno toplije, ali vetrovito i promenljivo oblačno, a kratkotrajna kiša i lokalni pljuskovi sa grmljavinom očekuje se uglavnom na severu zemlje. Kiša i pljuskovi sa grmljavinom najpre se očekuju u Vojvodini, gde mogu biti i izraženiji sa većom količinom padavina. Kada je u pitanju temperatura za sutra, jutarnja od -1 do -7, a maksimalna dnevna od 12 do 20 stepeni. Bile su ovo vesti radio televizije Stara Pazova za četvrtak 15. decembar. Želimo vam prijatno veče.